Imajući u vidu agroekološke i klimatske uslove, Srbija svakako ima sve preduslove za obimnu proizvodnju različitih vrsta voća i povrća. O tehnologiji prerade voća i povrća, kao i perspektivi takvog načina proizvodnje, razgovaramo sa profesorkom doktorkom Aleksandrom Tepić-Horecki sa Tehnološkog fakulteta u Novom Sadu. Reč struke, četvrtak, 17 časova, samo na programu Agro TV-a.